bi na taj način... U subotu 30. decembra održano je tradicionalno Bajramsko sjelo u organizaciji Bosansko-Hercegovačkog islamskog centra u Njujorku. Veselje je održano u prepunoj sali Chain Federation u Astoriji. Voditelji programa Dijana Behremović-Durmić i Vahid Durmić najavili su bogat kulturno-umjetnički program. Prisutnima su se obratili imami koji predvode BH Islamski centar Senahid Efendija Halilović i Salem Efendija Cecunjanin. Gostima se također obratio predsjednik Bosansko-Hercegovačkog islamskog centra dr. Fuad Jakirlić sa kratkim izvještajem o aktivnostima u džematu i način na koji se drugi mogu priključiti. Dr. Jakirlić je prisutno obavijestio da mogu više da saznaju o aktivnostima zajednice tako što će posjetiti službeni website bhicny.info. Kulturno-umjetničko društvo Sedef je zabavilo sve prisutne sa jednim kolom i izvodbom Ilahija. A sjelo se nastavilo dalje uz recitacije djece iz Mekteba. Efendija Halilović je podijelio zahvalnice trojice zaslužnih džematlija za njihov nesebični doprinos u izgradnji bošnjačke samobitnosti na području USA i Kanade. Te džematlije su Muhamed Čemanović, Hadži Muhamed Kličić i Alija Mehmedagić. Zatim se kratko obratio predsjednik Islamskog centra i imam u centru Plav Gusinje Bajram Efendija Mulić, koji je prisutnima čestitao Kurban Bajram. Najočekivaniji dio večer je bila podjela bajramskih paketića za najmlađe koji su bili prisutni u velikom broju. Ostatak večeri prisutne su zabavljali muzičari. U nastavku pogledajte šta je naša kamera zabilježila.